Jutro su prebačena troje djece iz škole, upucana djeca, dva dječaka, 13-godišnja, jedna djevojčica. Oba dječaka su neurovaskularno stabilna, radi se o prozrelim ranama donjeg ekstremiteta, oni su na praćenju, primaju antibiotsku terapiju. Kod djevojčice radi se o povredi glave i ona je momentalno u operacionoj sali. Odmah po dolasku u bolnicu u operacionoj sali i operacija je toliko. Ne bih pa sad mogao ništa da ništa više reći. A u kom stanju je ona dovežena? Kako biste mogli da opišete? Mi se malo glasije, molim vas. Dakle, radi se o povredi glave, djevojčica je u operacionoj sali, operacija je toliko. Teška telesna povreda. Hvala vam lijepo, pa ćemo dati informacije kad se završi operacija.